Uvaženi gledaoci, dobar dan i dobrodošli u Novsko popodne. Danas evo prvi dan zime zvanično, ali već znamo i te kako brojimo sitno do isteka ove 2023. godine i znamo već, uveliko se ušunjala predpraznična atmosfera u naš grad. Slijedi mnogo nekih lijepih i zanimljivih programa, neki su već održani i svakako ćemo o njima i pričati večeras i u stvari danas i najaviti šta će se to dešavati i do kraja godine, ali prije svega ono što nam svakako dodaje onu prelijepu notu u ovoj predprazničnoj atmosferi jesu sjajni koncerti koje su nam već priredili učenici muzičke škole i o tome ćemo danas pričati sa našom gošćom, to je direktorica muzičke škole Nives Nenadović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Već nas večeras očekuje drugi od planiranih tri ili tako, Jeste. prvi održan 20. i kako je bilo? Evo za početak to da Pa pitamo. bilo je lijepo, nekako to je kruna čitavog tog prvog polugodišta i djeca su jako srećna ako dobiju priliku da učestvuju na jednom od novogodišnjih koncerata. Sad je već to zaista tradicionalno da održavate te koncerte pred novu godinu i čak i oni koji nemaju možda neke đake u školi kod vas već znaju tu i neke tetke i strine i majke, bake, svi odreda znaju, komšije, prijatelji znaju da mališani svi koji vrijedno rade i vježbaju tokom godine će dobiti priliku i da odsviraju i pokažu šta su to naučili u prvom polugodištu. I sad već prvi koncert je bio, šta slijedi večeras? Pa na prvom koncertu se predstavio školski orkestar i ideja je da na svakom koncertu imamo po jedan, tako da kažem, grupnu tačku, tako da večeras će koncert da otvori hor iz područnog odjeljenja iz Bijele, tako da trudimo se da svi budu podjednako uključeni. I ono što moram da kažem za publiku što ste pomenuli, imamo naše sugrađane koji redovno dolaze na koncerte bez obzira što nemaju djecu u muzičkoj školi. I to je ono u stvari najljepše i negdje zadatak obrazovni da se djeca uče, ali i vaspitni da su već odnegovane generacije vjerne publike. A ako Jeste. se Herceg-Novi čime može pohvaliti jeste zaista da ima publiku koja voli, koja dolazi i koja prati koncerte. Jeste, pa imamo sreću da imamo dva veoma značajna festivala, kao što su Dani muzike i Guitar Art festival, tako da tu, to je stvarno vrlo rijetko da tako dva kvalitetna festivala u jednom malom gradu kao što je Herceg-Novi. Muzička škola, naravno, svake godine sve više talentovane djece upisuje. Kako podnosite vi? Evo, možda to je. Koliko sada đaka ima? Malo da se Pa osvrnemo uvijek smo zapravo na... tu između, bili smo 420, pa sad smo tu blizu 440 učenika. Dosta djece je došlo sa strane, tako da oni su ili nastavili školovanje kod nas ili su ga započeli. Naravno, uvijek imamo nove generacije predškolaca koji se pripremaju već za upis u muzičku. Baš jutros je koleginica bila u vrtiću sa svojim učenicima, tako da ih polako upoznajemo sa time šta mi radimo i tako povećavamo interesovanje i kod najmlađih. Je li imate, recimo sada, s obzirom da zaista vlada veliko interesovanje i naravno pored onog uobičajenog testiranja kakav sluh imaju, da li zapravo mogu uopšte upisati, ali rekli ste i sami, evo dosta njih se doselilo, neki su nastavili, neki tek žele da upišu, a koliko zapravo odsjeka ima i da li uspijevate da postignete sve? Pa imamo 11 odsjeka. Mogu da kažem što se tiče kadra da smo dosta dobro pokriveni. Tu su i kolege koje žive i rade u Herceg-Novom. Također imamo i kolege koje rade u drugim školama, ali paralelno i kod nas rade.
Valja to sve postići. Yes. S obzirom na to koliko je interesovanje, valja to sve postići. Ali evo sad da se vratimo, mi sad svim ovim nekim lijepim dešavanjima, obično je to kruna. Zapravo ovi koncerti obično su kruna nekog vrijednog rada, sad na polugodištu, pred novu godinu. Ali ono isto što je publika u Herceg Novom već navikla i već su to naučili, jeste i jedna sjajna saradnja sa gradskom muzikom i koncerti koji, cijeli taj projekat je zapravo počeo, je li tako, za dan muzike, simbolično, za svjetski. Simbolično za svjetski dan muzike, jeste. Prošle godine još. Još prije dvije, u stvari dvije. Godinu i po dana, mm-hmm. na kraju pretprošle školske godine smo u junu napravili taj prvi zajednički koncert. Ideja je bila da to nastavimo od početka naredne školske godine svakog mjeseca i moram da kažem da smo u tome uspjeli. Uh-huh. Ali kako ste došli zapravo do toga da zajedničkim snagama organizujete te koncerte? Postoji jedna sjajna ideja iza toga svega zapravo. Šta je cilj? Pa cilj je promocija prije svega duvačkih instrumenata, jer naravno da bi postojala gradska muzika, stalno treba da se obnavlja. Obnavljaju članovi, da dolaze novi članovi, tako da već dosta naših učenika je paralelno i član gradske muzike. Uh-huh. Negdje uvijek interesovanje najveće vlada. Znamo već, to je klasika, klavir, gitare, je li tako? Ali treba ipak promovisati malo i ove duvačke ocijeke. Jer šta bi nam gradska muzika bez, tako je. Bez duvača? Tako da moramo da se pohvalimo, ove školske godine je bilo mnogo veće interesovanje na konkretno saksofonu. Tako da imamo sad čitavu klasu u školi, saksofon i klarinet. Sjajno. Tu je dobra saradnja. Evo, zadnji put kad ste kod nas bili, bili ste zajedno sa direktoricom Tivatske muzičke škole. Znamo da je tamo pogotovo za duvače ocijek, ili tako. I ta saradnja u stvari već jedno duže vrijeme lijepo funkcioniše. Svi ste tu blizu. Pa ne, moram da kažem, u Crnoj Gori ima 14 muzičkih škola. Tako da nema nas mnogo i mi smo konstantno u kontaktu, tako da na dnevnom nivou se čujemo i stalno imamo neke ideje i stalno sarađujemo, držimo zajedničke koncerte, gostujemo jednih kod drugih, tako da saradnja je stvarno na visokom nivou. Ideja ne fali, dobre volje ne fali, ali šta je ono što nedostaje zapravo, što biste vi voljeli? Evo nekako da napišemo spisak ovdje želja, pa za Deda Mraza možda nas čuje. Pa mislim da je ono što bi nam najviše olakšalo posao je da istrajemo u toj našoj namjeri da se napravi zakon konkretno za umjetničke škole, zato što smo mi zajedno sa ovim opštim zakonom o obrazovanju i vaspitanju i tu negdje smo ograničeni za nešto što bi možda mogli da imamo više prostora, da ima to malo jasnije definisano. Ima li za sada sluha, recimo, kod nadležnih? Jeste li neke inicijative već podnosili zapravo da se nešto konkretno uradi, da se promijeni? Jer evo, čak i oni koji su laici, jasno im je da je potpuno drugačiji nastavni plan i potpuno drugačije se nastava odvija. I onda negdje to ne može nekako pa zajednički da ide. Da sve više sluha imaju, jer mi prosto smo jako uporni i ne odustajemo. Razumiju potrebe, je li tako? Tako je. Mislim, za generalno sada treba više da se osvijesti značaj muzičkog obrazovanja, jer to nije samo obrazovanje za izuzetno talentovanu djecu. Mislim, to isto kao da upišete dijete na sport samo ako je planirate da ga vodite na olimpijadu. Tako da mislim da treba malo više da ljudi imaju sluha koliko u stvari za kompletan razvoj mlade ličnosti je bitno muzičko obrazovanje. Danas, evo, pored onog uobičajenog muzičkog obrazovanja u školi osnovnoj koje djeca dobijaju, oni, kako ste i sami rekli, koji su talentovani, koji imaju afinitet da možda sviraju neki instrument, upišu dodatno još muzičku školu. Ali
Možda evo negdje još prilika da se kaže zašto je važno da djeca izučavaju i uče i o istoriji muzike i da uče i da postoji neka druga vrsta muzike, pogotovo danas kada smo bombardovane, evo žargonski rečeno, svim i svačim. Ima tu svega, je li tako? Tako sad je. Mislim da, ne znam, nedavno sam gledala, sad je popularno da po tim nekim neočekivanim mjestima se sastanu profesionalni muzičari i sviraju klasiku. I stvarno ti prolaznici slučajni reaguju na to kao prosto osjete koliko je to kvalitetno i snažno. Tako da mislim da treba više da se to približi svakodnevnom životu i stvarno preporučujem svakome ako je u mogućnosti da ode da čuje simfonijski orkestar, jer to većina ljudi nije čula uživo, a to ne može da se prepriča, što je takva energija, frekvencije, prosto kad se doživi, onda se shvati u stvari koliko je to da, ne značajno. Moramo biti eksperti, ili tako? Tako je, osjeti se prosto. To je u stvari upravo ona najveća vrijednost i najveća čarolija. A muzike kažu kako znate da nešto valja, to je kada se naježite. I znamo, zaista mnogi ljudi zapravo možda ni ne znaju, ne znaju ni ko je kompozitor, ni ko je izvođač, ali itekako osjete tu sjajnu energiju i prosto ta vrsta muzike dotakne dušu. Tako. Bez obzira na sve. Znamo zaista da i vi profesori u školi nerijetko ste držali koncerte tokom cijele godine. Bude raznih prigoda, pa bude i koncerata na trgovima, je li tako? I to je isto neki način da i vi i van radnog vremena i van radne obaveze zapravo zasvirate i za svoju dušu, ali i tako ljudima približite. Ne samo to, nego mislim da je jako lijepo što većina nastavnika u našoj školi je aktivna što se tiče sviranja, tako da i samim tim damo primjer toj djeci, jer ako pričamo nekome, o nečemu, ako ih učimo da sviraju, opet je drugačije kad čuju nas da isto to radimo nego samo kad pričamo. Mm-hmm. Tako da svake godine držimo i u školi koncerte profesora. Također, moje kolege su aktivne i u drugim žanrovima. Odazivamo se uvijek i u vašem novogodišnjem mm-hmm. programu. Također će biti kolega iz muzičke škole, tako da stvarno mogu da kažem da su neumorni. Energije ne nedostaje. Evo, sami ste rekli, bit će kod nas u našem novogodišnjem programu, a inače sa zadovoljstvom velikim i često puštamo i video spotove koje su kolege vaše radile. Kako ste i sami rekli, ima tu i drugih žanrova, ali činjenica jeste da postoji i mnogo dobre volje i energije i želje da se uradi nešto i u tom pravcu. Ili ima negdje nešto sada da znate možda, da pa nešto mogu, rade? Mogu da najavim, pošto sad na proljeće slavimo 75. rođendan škole, što je ipak neki jubilej. Važan jubilej. I spremamo, mislim, imamo svašta u planu, tako da ne mogu sad još ništa konkretno da kažem, ali bit će nešto i tog tipa. Evo, neka se svi ljubitelji, neka se grad spremi za ono što ćemo svi imati priliku da vidimo, čujemo na proljeće, je li tako? Ne. Za proljeće nas čeka, dakle, proslava jednog i tekako važnog jubileja. Znamo svi, Hercegnovska muzička škola je iznjedrila mnoge sjajne vrhunske umjetnike, neki od njih su uspjeli zaista i u svijetu da naprave sjajne karijere, da budu prepoznati. Kakva je situacija danas kada vidite ovu djecu? Danas koliko su oni posvećeni? Koliko su, da li se neko izdvaja? Pa uvijek. Mislim, u svakoj generaciji ima određen broj učenika koji se izdvajaju, ali većinom su to djeca koja su u svemu. Mm-hmm. U svemu su uspješna, tako da ne opredjele se uvijek profesionalno da se bave muzikom, ali mislim da su uvijek negdje blizu muzike. Ima, i to smo često izvještavali zaista i nadam se da će toga biti i dalje, sasvim sigurno, sjajnih mladih
umjetnika, muzičara koji su ostvarivali izuzetne rezultate na brojnim takmičenjima. Ili prestoji neko takmičenje ove godine? Tako je, bit će naravno. Takmičarska sezona uglavnom počinje od februara, marta pa do kraja godine. Tako da pripremamo se naravno za sve te izazove i očekujemo naravno kao i svake godine da će biti uspjeha. I ovi koncerti koji nam sada predstoje pred ovu novu godinu, pred praznike, oni su svakako isto neka vrsta za njih, je li tako? Pa možemo reći... Pripreme. Dobre pripreme. Jeste. Sigurno će izvoditi nešto to spremaju za takmičenje. Pa bit će naravno, mada neki program tek kreću, pošto imamo naravno po svakom polugodištu djeca spremaju različite programe, tako da nešto od toga će biti i za takmičenje, a svakako planiramo u drugom polugodištu na mjesečnom nivou da održimo i nekoliko koncerata u školi, pored tog koje već je li standardno u paviljonu gradske muzike, tako da imaju stvarno puno prilike da izvode javno pred publikom, jer to je nešto što su bili uskraćeni jeli, u doba korone i vraćamo se naravno. Sad je to već dosta iza nas, ali opet da bi se jedan mladi umjetnik razvijao i da bi stekao iskustvo kako da se ponaša na sceni i kako da kontroliše sve te emocije i tremu i sve što ide uz to, za to je jedini način da što više javno nastupa. Biće, evo, znači 27. U paviljonu, je li tako, zajedno sa gradskom muzikom. Učenici će također učestvovati i u ovom u proslavi dječje nove godine. To ne smijemo tako zaboraviti. 30. Oni su dio isto tog jednog sjajnog programa. To je taj program prošle godine pokrenut i stvarno je bilo baš djeca su uživala i bilo je bogat program i uključene su bile sve škole iz naše opštine i vrtić. I ove godine naravno smo uključeni u taj projekat i bit će hor sastavljen od određenih odjeljenja zato što su tu djeca do 5. razreda. I nastupit će naš mješoviti orkestar iz škole. Ali evo ja sad sa vama sve vrijeme pričam, naravno u fokusu su nam djeca, što je sasvim prirodno, škola je za osnovno muzičko obrazovanje i sve, ali prošli put kad smo pričali nismo stigli u emisiji da pomenemo nešto što je itekako, evo po meni, ali i po ljudima sa kojima sam, kada sam i prenijela to, svi su sjajno reagovali. O čemu se zapravo radi? Radi se o jednoj inicijativi da i oni stariji koji vole, znači odrasli, koji vole muziku, koji su nekad možda svirali pa su prestali da se bave muzikom, ponovo bi mogli da se usavršavaju malo kod vas. Je li tako? Tako neka je. Takva ideja. To je jedna od ideja zbog koje se i borimo za taj zakon o muzičkom obrazovanju. Jer kada bismo dobili taj zakon, odmah bi imali više prostora, tako da bi mogli i to da uvedemo, taj vid obrazovanja. Je li postojala neka inicijativa, neko interesovanje, pa ste zbog toga tako... A uvijek, mislim, kad pričate sa ljudima koji su možda i nekad počeli da se bave muzikom u djetinjstvu, ali su prosto iz nekog razloga napustili i onda kad su, jeli... odrasli ljudi postali, bilo im je žao što se to desilo i naravno da bi voljeli da to nastave sada. Pa evo, u zrelim godinama. Ima negdje interesovanja. Evo, ja ću se prvo prijaviti. Biće mi zaista itekako zabavno i čim dobijemo signal, čim nam date zeleno svjetlo, ja sam sasvim sigurna, bit će nas sigurno koji smo zainteresovani. Pa ja vjerujem da bi bilo dosta zainteresovani, stvarno. Evo možda poziv, dakle, i onim nadležnjima neka znaju da ima ljudi koji bi željeli i vi ste isto tako voljni, pa eto negdje da se udruže snage pa da krene. Pa bilo bi lijepo jer sad smo stvarno ograničeni jer samo djeca od 6, 7 i 8 godina mogu da upišu osnovnu muzičku 9-godišnju. Tako da
ne postoji vanredno školovanje u nižoj muzičkoj školi i sada dijete ako sa 10 godina se pojavi već i želi da svira klavir, na primjer, nema mogućnost da se upiše u školu. Tako da mislim da je to jako loše za djecu, jer možda stvarno neko ko bi bio veliki talenat, mi ga automatski eliminišemo zbog uzrasta. Valja tako nešto uraditi zato što, eto, kako ste i sami rekli, razne situacije, neki splet okolnosti, možda nekome ne dozvoli na vrijeme da prepozna ili da razvija svoj talenat, a ovo bi svakako bila jedna sjajna prilika da se tako nešto i desi. Tako da, eto, željno iščekujemo to. Nives, samo me znači, rekli smo šta bismo voljeli, rekli smo šta se sve planira, biće kratak predah, je li tako sad između dva polugodišta, ali već puno nekih obaveza odmah od drugog polugodišta. Već u drugom polugodištu imamo već dosta planova. I za Mimozu planiramo koncert pod maskama. To smo prošle godine prvi put napravili. Bilo je stvarno jako lijepo. Tako da nastavljamo sa tim koncertom pod maskama. To će vjerojatno biti u martu. Ima dakle dosta toga što nas očekuje. Mi svi željno to čekamo. I nema što drugo nego da vam se zahvalim što ste odvojili vrijeme pored svih obaveza. Znam da je obično pred kraj godine gužva i pogotovo zato što je večeras koncert i vama i vašim kolegama, prije svega đacima, želim neka bude sjajan koncert i publici isto tako. Hvala vam. Sigurna sam da će ugrijati dušu mnogima, ali i dlanove. Neka bude sjajan koncert večeras. Gledat ćemo se, slušat ćemo se, pa neka bude po dobrom, pa zapamćena 2023. a 2024. neka bude još bolje. Hvala vam. Hvala vam još jednom što ste bili gošća Novskog popodneva. Želim vam svako dobro. Hvala vam također. Uvaženi gledalci, toliko za danas. Odmorite se tokom vikenda, pođite na koncert, slušajte dobru muziku, uživajte i vidimo se ponovo u ponedeljak. Prijatan dan!